Veliki broj pacijenata je zbunjen, ode na pregled zbog gurušica, a sa pregleda posebno gastroskopije se vrati sa dijagnozom hijatus hernije, želudačne ili dijafragmalne kile. Znači, gurušica može da postoji i bez kile na dijafragmi. I to tako što samo oslabi funkcija mišića koji odvaja završni deo jednjaka od želuca. Međutim, ako kila postoji, onda je verovatnoća da će gurušica da bude perzistentna, da će da bude izražena i još veća. Naime, šta je u suštini želudačna dijafragmalna hijatus hernija? Jednjak je mišićna pumpa koja spaja ždrelu i želudac. Prolazi kroz vrat, ima jedan kratak segment u vratu, najduži deo je u grudnom košu. Ima jedan kratak segment od nekoliko centimetara, 2-3 centimetra u trbuhu. Mišić koji odvaja jednjak od želuca nalazi se u trbuhu u normalnoj situaciji. Jednjak prolazi iz grudnog koša u trbuh kroz otvor na dijafragme. Taj otvor na dijafragmi treba da bude tesno uz jednjak. Kada se taj otvor proširi, onda ne samo da jednjak krene da klizi gore, nego sa sobom povlači i deo želuca. Prolazak gornjih dela želuca kroz otvor na dijafragmi u grudni koš naziva se hijatus hernije, dijafragmalna hernija ili želudačna hernija. Onog trenutka kad mišić koji odvaja jednjak od želuca više nije u trbuhu gde vlada pozitivan pritisak i koji taj pozitivan pritisak pruža oslonac mišiću da radi kako treba, kada on ode u grudni koš, u grudnom košu je negativan pritisak u toku disanja, taj negativan pritisak dodatno razvlači taj mišić i ne dopušta mu, ne omogućava mu da radi kako treba. Prema tome, kada je mišić u trbuhu, ako ne funkcioniše, obično gurušica nije tako intenzivna. Kada je u grudnom košu, onda dodatno novi uslovi u kojima se nalazi mu ne daju da radi i onda je gurušica obično intenzivnija.